Cilj osnivanja klastera je umrežavanje turističkih agencija i hotelijera kako bi se na taj način doprinijelo bržem razvoju receptivnog turizma. Ovaj oblik turizma je kod nas bio totalno zapostavljen. Kao jedan od glavnih ciljeva zbog čega je formiran klaster jeste da se doprinese unapređenju turističke ponude grada Novog Pazara, Sjenice i Tutina, da se poveća broj dolazaka i noćenja kako domaćih, tako i inostranih turista. Ono što je važno da naglasim jeste da su klasteri institucionalno pokriveni, tri su potporne institucije klastera, pre svega Regionalna razvojna agencija SEDA, Regionalna privredna komora i Državni univerzitet kao naučno-istraživačka institucija. Gradska uprava je tu da pruži pomoć i podršku klasteru i da bude spona između udruženja i institucija na lokalnom i republičkom nivou. Ovo je veoma bitno za grad i u budućnosti svi ljudi koji obavljaju istu ili sličnu delatnost moraju se udruživati. To je najbolji način da se prevaziđe ekonomska kriza koja je zadesila naš grad i republiku. Otvaraju nam se neki novi putevi, neki novi ciljevi povezivanja sa drugim regionima kako u Srbiji, tako i preko granice, znači u okruženju sa zemljama i Evrope. Po riječima direktora turističke organizacije Novog Pazara Harisa Gegića, neki od glavnih ciljeva klastera je pružanje pomoći svojim članovima na poboljšanju njihovog poslovanja i konkurentnosti, promovisanje i predstavljanje udruženja i saradnja na domaćem i međunarodnom planu, unapređenje tehničkih i ljudskih kapaciteta u oblasti turizma, zajedničke marketinške aktivnosti te stvaranje slike o Sandžaku kao jednom od najljepših turističkih regija.